Najava Bakira Izetbegovića o pokretanju revizije tužbe Bosne i Hercegovine protiv Srbije već sada evidentno izazvaće najveću posljeratnu krizu u zemlji. Iz Republike Srpske juče i danas žestoke reakcije. Potpredsjednik Narodne skupštine Nenad Stevandić smatra da je potrebno održati posebnu sjednicu Narodne skupštine i zauzeti jedinstven stav svih srpskih predstavnika o ozbiljnim političkim implikacijama i krizama koje izazivaju SDA i njen lider Bakir Izetbegović. Siguran sam da će svi predstavnici i predsjednici klubova i sve političke partije koje imaju poslanike u Republici Srpskoj biti za. Lično sam obradovan i time što je to ideja koju sam prvi promovisao pre nekih 7 dana kada sam rekao da moramo zajedno da održimo sastanak na tu temu, čak i da obavestimo predsjednika i premijera Srbije. I smatram da time smanjujemo manevarski prostor gospodinu Izetbegoviću, koji je uspio da kažemo da izmanipuliše predstavnike raznih političkih partija, intelektualaca i svih tih da bi zadržao svoju vlastitu poziciju lidera u bošnjačkom narodu i na krilima te priče o tužbi i ponovnog da kažemo uvođenja netrpeljivosti prema našim susjedima, pogotovo Srbiji, uspio da se nametne kao lider Bošnjaka. Odgovornost na novoj krizi koja će uzdrmati duhove u BiH isključivo je na Izetbegoviću, smatra i ministar spoljnih poslova Igor Crnadak. Izetbegović i ostali bošnjački političari snose odgovornost za tu krizu jer su i pored protivljenja Srba i Hrvata odlučili da idu u reviziju presude po tužbi BiH protiv Srbije. Očigledno je da su njima rat, mržnja i prošlost važniji pojmovi od onih kao što su mir, pomirenje i budućnost. Sinoćnom odlukom Izetbegovića i bošnjačkih političara pojačava se i međusobno nepovjerenje u BiH i donosi jedna nova regionalna nestabilnost. Crnadak ne gubi nadu da će razum sa svih strana pobijediti kako bi se iz ove situacije izašlo. Marko Pavić kaže da će eventualno podnošenje zahtjeva za reviziju snažno objediniti cjelokupan srpski korpus koji će odgovoriti na samovolju i ishitrene poteze Izetbegovića. Taj odgovor neće biti od koristi ni Izetbegoviću, ni Bošnjacima, ni Bosni i Hercegovini, ali to nas je prisililo da povlačimo najteže poteze koji su mogući. Naročito apelujem na predstavnike Republike Srpske na nivou Bosne i Hercegovine da svoje poteze usaglase sa institucijama Srpske. Ocijenio je da bi revizija presude u stvari bila revizija Dejtonskog mirovnog sporazuma, jer se, kako je naveo, po ovakvom aktu ovakve odluke mogu donositi samo konsenzusom, a u ovom slučaju je očito da je konsenzus izbjegnut. To onda znači da se daje pravo svima da prema svojoj volji odlučuju kako će se ponašati, a to je strašan udar i na Ustav Bosne i Hercegovine i na naše susjede. Neshvatljivo je gurati prste u oko jednom entitetu, jednom narodu i susjednoj državi sa kojom su neophodni dobri odnosi radi prosperiteta na Balkanu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik poručio je, komentarišući najavu Bakira Izetbegovića, da je sada vidljivo da je političko Sarajevo antisrpsko i da imaju potrebu da Srbima nanesu štetu. Pozvao je sve iz Srpske i vlast i opoziciju da se okupe oko odbrane interesa Republike Srpske, koja ovakvu poruku bošnjačkih lidera mora da shvati kao poruku prema cjelokupnom srpskom narodu.